Novi šef odjeljenja za komunalne poslove u vladi Brčko distrikta, koji je na tu poziciju došao u skladu sa proširenjem vladajuće većine u Skupštini Brčko distrikta, Mirza Drpljanin, najavljuje dinamične aktivnosti u oblasti ovog resora kako bi se što prije zadovoljile potrebe građana, bar one za koje su sredstva već obezbijeđena, naglašava. Strateško pitanje jeste izgradnja glavnog transportnog cjevovoda, što bi omogućilo da učestali prekidi u vodosnabdijevanju postanu prošlost, a građani zaborave na probleme koje su u vezi s tim imali. Realizacija ovog projekta za nekoliko mjeseci trebalo bi da postane stvarnost, kaže Drpljanin. Projekat je još uvijek, znači, u izboru najpovoljnijeg ponuđača. Za očekivati je, ja se nadam, u narednom periodu od mjesec, najkasnije dva, da bi se trebala završiti procedura oko izbora najpovoljnijeg ponuđača, a isto tako i nakon toga slijedi potpisivanje ugovora i implementacija tog projekta. Koliki je značaj ovog projekta, naglašava novi šef odjeljenja za komunalne poslove Mirza Drpljanin, u potpunosti će biti jasno kada on bude završen. To je projekat, taj glavni transportni cjevovod je u dužini od cirka 4,100 km, tačnije 4,79 km, znači on će povezivati fabriku vode sa vodotornjem Vrankička. Kao što sam već rekao, izuzetno je važan za Brčko distrikt i mi ćemo tom izgradnjom tog vodotornja riješiti mnoge probleme koje su nas zadesile u posljednjem periodu, kao što je pucanje cijevi i mnoge druge. Šef odjeljenja za komunalne poslove kaže da će već za 15 dana početi dinamične aktivnosti kada su javne nabavke u pitanju, jer ne želimo da jedan građanin bude uskraćen za zadovoljavanje onih potreba koje su mu kroz budžetska sredstva odobrena. U pitanju je više stotina poslova, naglašava Drpljanin. Jedan od akutnih problema, da kažem, Brčkog distrikta je, mogu istaći, to je Brezik, tačnije Stolin. To područje je u jako teškom situaciji po pitanju vodosnabdijevanja. Veliki su gubici na toj mreži, a pored tog dijela imamo naravno južni dio Brčkog distrikta, koji ima veliki problema sa vodosnabdijevanjem. Vodosnabdijevanje stanovništva u većem dijelu južnog distrikta naša je obaveza koju ćemo realizovati u maksimalno optimalnim rokovima, odnosno onim rokovima koliko god to objektivne mogućnosti dozvole. Akutan problem vode za piće je u Ograđenovcu, Ćosetima, Čandama, Džigurama, velikom dijelu Gornjeg Rahića i da ne nabrajamo. Šef odjeljenja za komunalne poslove u vladi distrikta Mirza Drpljanin kaže da je upoznat sa činjenicom da je i tokom javne rasprave o prijedlogu budžeta za ovu godinu mnogo toga od strane građana kandidovano i kada je u pitanju resor komunalnih poslova. Sve u zvaničnu knjigu budžeta svakako neće, ali prema svim procjenama puno toga i hoće, siguran je novi šef odjeljenja za komunalne poslove.